Dobar dan. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović priopćio je da su stigli pozitivni odgovori od Rusije u vezi sa izvozom voća i povrća u tu zemlju. Ministar Šarović je istakao da su preostale samo formalnosti i potpis protokola koji je poslala Rusija. Izjavio je ovo Šarović na svečanosti izbora 100 najvećih kompanija u našoj zemlji koji su organizirale privredna štampa i poslovne novine u suradnji sa Vanjsko-trgovinskom komorom BiH. Rusija je dala zeleno svjetlo za uvoz voća i povrća iz Bosne i Hercegovine. Zvanično bi uvoz trebao biti odblokiran danas sutra, potvrdio je ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović. Preostale su samo tehničke stvari. Pitanje izvoza voća i povrća možemo smatrati konačno rješenim. Ruska strana je pozitivno odgovorila jučer ministarstvu spoljne trgovine i ekonomskih odnosa. Očekujemo da ta zabrana bude ukinuta danas ili sutra. Ruski veto sa početka augusta ove godine donio je ogromne gubitke proizvođačima voća u BiH. Sada kažu slijedi oporavak. Mi smo izgubili, po mojoj procjeni, naša firma je izgubila možda 1 000 000 maraka za ovaj period zabrane, jer nam je propalo jako puno tih proizvoda koje nismo mogli prodati na unutarnjem tržištu. S druge strane, Bosna i Hercegovina može biti zadovoljna poslovanjem njenih najvećih firmi u prošloj godini. Uprkos padu prihoda, ostvareno je povećanje neto dobiti. Ukupni prihodi 100 najvećih kompanija u BiH iznosili su 19,9 milijardi KM, što je manje nego u 2014. godini kada su iznosili 20,4 milijarde. Pred kompanijama predstoje brojne obaveze koje moraju ispuniti na putu naše zemlje ka Evropskoj uniji. Poruka današnjeg panela je jasna bila. Ukoliko želimo biti sudionici i približiti se što prije Evropskoj uniji, to je da ispoštujemo sve njihove standarde, legislativu i budemo što spremniji i konkurentniji za njihovo tržište. Mi smo se najprije pripremili za Evropsku uniju, pa onda tek na ambijent poslovni u Bosni i Hercegovini. Mi isključivo radimo s Evropskom unijom. Mi samo radimo s Evropskom unijom. Nama ne treba put u Evropsku uniju, mi smo tamo. Najveću neto dobit ostvarila su javna preduzeća, 2 telekoma sa više od 160 miliona maraka. Iza javnih slijede 3 privatne kompanije koje su ukupno ostvarile više od 150 miliona KM. Dobro poslovanje odrazilo se u prethodnoj godini i na izvoz, koja bilježi rast 100 najboljih kompanija. Prihod je 4,6 milijardi maraka u prošloj godini. Federalna vlada izmijenila je metodu privatizacije državnog kapitala u Bosna-Lijeku. Određeno je da će postupak prodaje provesti Agencija za privatizaciju u Federaciji, a da početna prodajna cijena ne može biti niža od 14,73 konvertibilne marke. Vlada je u parlamentarnu proceduru uputila i nacrt zakona o turizmu u Federaciji BiH kako bi uvela red u sivu zonu, kakvom se turizam smatra, ali ispoštovala 2 godine staru presudu Ustavnog suda Federacije, koja je zakon o turističkim zajednicama i unapređenju turizma proglasila neustavnim. Jedinstveni registar agencija, vodiča i drugih subjekata u turizmu, ukidanje parafiskalnog nameta zvanog turistička članarina, neke su od stavki koje predviđa nacrt zakona o turizmu. Regulisao bi ovaj propis i uspostavljanje turističkih organizacija umjesto dosadašnjih zajednica. Svaki nivo vlasti će moći organizovati svoju, odnosno uspostaviti svoju turističku organizaciju ukoliko postoji potreba i ukoliko je može isfinansirati. Osim o turizmu, govorilo se na sjednici vlade i o cestovnoj infrastrukturi, doduše samo o ulasku u posjed nekretnina na trasi koridora 5C u općini Čapljina. Kreditna zaduživanja telekom operatera za izgradnju brzih cesta još uvijek su samo ideja, tvrdi resorni ministar, dok čeka odluku o povećanju akciza na naftu s državnog nivoa, predviđenu kako bi entitetima osigurala vraćanje kreditnih sredstava za ceste i autoceste. Ja se mislim da će u ovome periodu nakon izbora ta akciza konačno biti usvojena i na državnoj razini i samim time ti krediti će biti operativni. Ministar Lasić bio je u Mostaru domaćin potpisivanja granskog kolektivnog ugovora za oblast saobraćaja u Federaciji između predstavnika Udruženja poslodavaca Federacije i Samostalnog sindikata saobraćaja. Granski je ugovor, kažu potpisnici, definirao specifičnosti ove oblasti kojih u općem kolektivnom ugovoru nema. Definirali smo osnovnu plaću, plaćena, neplaćena osnova, godišnje odmore i mislim se ono što je radniku bitno. Vodeći računa da sa tim pravima ne ugrozimo opstojnost firmi i radnih mjesta. Od ovog momenta pa nadalje će biti moguće primijeniti u našim aktima, internim aktima u preduzećima,
sva ova pravila. Na današnjoj sjednici vlada federacije dopunila listu zaraznih bolesti životinja od posebnog interesa i na nju upisala bolest plavog jezika i bolest kvrgave kože, a prema Vijeću ministara Bosne i Hercegovine pokrenula je inicijativu za donošenje zakonodavstva o gasu. U nastavku ćemo o radničkim problemima. Uključujemo naš informativno-tehnički centar u Zenici i pozdravljamo kolegicu Porčić. Jasna, dobar dan. Dobar dan. Bivši radnici Visočkog KTK koji od 2013. godine čekaju uplatu doprinosa kako bi ostvarili pravo na penzije i dalje štrajkuju glađu u krugu preduzeća. Njihovo zdravstveno stanje je sve lošije, ali su kategorični da će štrajk prekinuti kada dobiju čvrste garancije da će im staž biti uvezan. U međuvremenu nadležno federalno ministarstvo pripremilo je moguća rješenja za uvezivanje staža bivšim radnicima Visočkog kombinata o kojima će se, kako je izjavio premijer Novalić, vlada očitovati na sutrašnjoj telefonskoj sjednici. A sindikat ArcelorMittala Zenica upozorio je na poteze uprave ove kompanije koji su na štetu prava radnika. Konkretan povod je novi registar radnih mjesta sa posebnim uvjetima rada. Ovim dokumentom definiraju se radna mjesta sa otežanim i teškim uvjetima, što izvršiocima posla na tim pozicijama osigurava uvećavanje osnovne plaće za 4, odnosno 8%. Usuglašavanje registra radnih mjesta sa posebnim uvjetima između poslodavca i sindikata počelo je nakon što je u aprilu ove godine usvojena nova sistematizacija, no ni do danas taj dokument nije donesen. Iako je 95% radnih mjesta sa posebnim uvjetima rada usuglašeno, u sindikatu odbijaju potpisati ovaj dokument dok se ne usuglasi preostala. Sindikat ne može dati saglasnost da se nečija prava ukinu, jer mi jesmo tu da zaštitimo prava i interese radnika. Da se ne radi o značajnom financijskom opterećenju za poslodavca, ilustriraju primjerom da su 34 radnika čije su pozicije bile u kategoriji posebnih uvjeta otišli u penziju ili su preminuli, čime je kompanija uštedjela iznos potreban za dodatak na uslove rada za oko 1000 radnika. Nema nijednog parametra zbog čega bi se ukinula ta prava zaposlenicima i zato smo mi u sindikatu jedinstveni. Znači, hoćemo kompletan registar da bude na nivou čitave kompanije, a ne parcijalno ono kako predviđa kompanija. Pozvali su poslodavce da pokaže više dobre volje i da sa sindikatom uskladi sporna radna mjesta. Problem je tamo gdje su radnici izgubila ta stečena prava, znači tu je vezano i za financije i za dane godišnjeg odmora i još neke benefite kao i beneficijni radni staž. Ukoliko do 1. oktobra ne bude usuglašen novi registar, sindikat će poduzeti zakonom dozvoljene mjere na zaštiti prava radnika. Ako se evo do ovog vremena, do 1. oktobra, ili ne dogovore sa sindikatom, ili ako i generalni uradi ovo na svoju ruku, donese odluku, mi moramo pozvati radnike ovdje pred direkciju i izraziti svoje nezadovoljstvo. Sindikat ArcelorMittala reagira i zbog činjenice da još nije usuglašen pojedinačni kolektivni ugovor, iako su svoj prijedlog ovog dokumenta dostavili poslodavcu prije gotovo godinu dana, što, kako naglašavaju, nikome ne ide u prilog. Sanja, toliko za sada. Vidimo se u drugom dijelu emisije. Vidimo se. Šef izaslanstva Evropske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark iznio je stav Evropske unije rekavši da je referendum u Republici Srpskoj nepotreban. Wigemark je sa članom predsjedništva BiH iz RS-a Mladenom Ivanićem razgovarao i o prihvaćenoj aplikaciji naše zemlje za članstvo u Evropskoj uniji. Očekuju da će Bosna i Hercegovina nastaviti ići ka evropskom putu. U ovom trenutku najvažnije je da svi ostanemo smireni, da pokušamo izbjegavati neke provokativne izjave kojima smo svjedočili u proteklim sedmicama i mjesecima. Mogu još ponoviti samo stav Evropske unije koji se tiče održavanja referenduma. Mi smo više puta naglašavali da je isti nepotreban. A pozitivna vijest je da je naša aplikacija prihvaćena i da će Bosna i Hercegovina u neko dogledno vrijeme dobiti upitnik kojim će se, nadam se, baviti narednih mjeseci i time prestati da se bavi stvarima oko kojih u startu znamo da ne možemo imati isti stav. Međunarodni sajam poljoprivrede Interagro 2016 okupio je ove godine oko 140 izlagača iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, Slovenije, Italije i Austrije. Na 5.500 metara kvadratnih otvorenog i zatvorenog prostora izloženi su poljoprivredna mehanizacija i oprema, prehrambeni proizvodi, sjemenska roba, sredstva za zaštitu bilja, stočna hrana i aditivi.
Otkupna cijena mlijeka nikada nije bila niža. Farmeri posluju sa gubitkom zbog manjka stočne hrane i smanjenog otkupa zbog blokade izvoza u Rusiju. Velikom broju farmi prijeti zatvaranje. Cijene mlijeka su nešto pale dole i mislim da jedan dobar dio farmera će prestati sa proizvodnjom. Bolja situacija nije ni u proizvodnji povrtlarskih kultura. Nakon blokade izvoza u Rusiju, proizvođači su pretrpjeli ogromne gubitke. Nekontrolisan uvoz i zasićeno tržište nisu ostavili prostora za plasman domaćih proizvoda. Glavni je problem što mi dalje imamo sivu ekonomiju, što preko granice može roba da prijeđe bez papira i to svakako pravi probleme. Samo na području Semberije ima više od 55.000 hektara obradivog prostora. Zato je jako bitno da posica iz resornog ministarstva, što jeste zakonska obaveza, da ministarstvo uređuje poljoprivredu, ali isto tako bitno da i grad Vijeljna ima agrarni fond i da zajedno sa ministarstvom napravimo koliko toliko dobre uslove da ljudi mogu živjeti od svog rada. S tim ciljem između privrednih komora Bijeljine, Sarajeva, Beograda i komore Vojvodine potpisani su memorandumi o saradnji. To je divna prilika da se međusobno privredni subjekti međusobno informišu, upoznaju i da zaključe i neke dogovore u pogledu zajedničke saradnje kako bi bolje proizvodili, bolje savladavali tržišta. U okviru ovogodišnjeg sajma organizovana su naučno-stručna savjetovanja, javne tribine o poljoprivredi i komercijalne prezentacije. Sajam će trajati do subote 24. septembra. Vrijeme je za priče sa područja Unsko-sanskog kantona. U Bihačkom studiju očekuje nas kolegica Vinčar. Aleksandra, dobar dan. Dobar dan, Sanja. Odlagalište otpada kod Sanskog mosta, koje više od 20 godina nosi naziv privremeno, trajni je i rastući problem ljudi koji žive u okolici. Kažu, postalo je nesnosno, posebice nakon prošlog Bajrama, kad su neodgovorni pojedinci bacali dijelove kurbana čak i na cestu u blizini kuća. Danas su mirnim prosvjedom još jednom ukazali na problem neodgovarajućeg odlaganja otpada. U nadležnom komunalnom preduzeću nam kažu da je odlagalište predviđeno i za ukop životinja, ali uz poštovanje pravila da uginula životinja bude ukopana u čistu zemlju, a nikako u smeće. Mještani također svjedoče nedavnom bacanju na odlagalište krave i utroba, kao i drugih dijelova kurbana i to na nepropisan način. Danima je ovaj opasni otpad trunuo na vrućinama. A ova krava što je istršena gore, nije iskopana rupa za nju, nek se je samo zgrlili u smetlište, sa smetlištu se je zatrpa. Poslije toga, treći dan je došlo 150 komada koža od kurban Bajrama i to je sve zagrlili. To nije zatrpano. Naredio sam im da to zakopaju i da izvrše dezinfekciju prostora, što je urađeno kako treba. Ovako ponašanje bi za posljedicu moglo imati opasnost po zdravlje ljudi, jer se u neposrednoj blizini nalaze i poljoprivredna zemljišta, čiji vlasnici te proizvode konzumiraju, ali i prodaju na sanskim pijacama. Ja sam išao, obraćao se svima, ne vrijedi. Praktično sam odustao od te zemlje, jedino od tog živim. A otpad čije odlaganje se očigledno vrši daleko od ispravnog nije jedini problem. Naime, uz njega se nalaze i dva azila za pse koji skupa sa deponijom nemaju potrebne dozvole. Potvrđeno nam je u općini Sanski most. Ja sam se obraćao tri puta, u inspekciji, samo jedno do drugog. Hajde u komunal, ja iz komunalog šalju me da išao sam i u policiju. Policija kaže komunal i opet sam skoro i niko ništa. Stoga su stanovnici zaprijetili, ukoliko se problem ne riješi u roku od 10 dana, neće dopustiti prolaz smetljarskim kamionima na odlagalište. Inače, grantom je općina odobrila više od 70.000 maraka za sanaciju odlagališta, utrošeno je 20, a mještani se pitaju na što konkretno, jer život za njih u blizini deponije postao je život visokog rizika. A ono što neki nisu mogli godinama, drugima je uspjelo za manje od 3 mjeseca mandata. Ljetos imenovana vlada Unsko-sanskog kantona ne samo da je izjednačila porodiljske naknade zaposlenicama u obrazovanju s onima u javnoj upravi, nego će ih svima isplaćivati u 100%-nom iznosu. Skandaloznoj i diskriminirajućoj praksi da se zaposlenima u obrazovanju Unsko-sanskog kantona porodiljske naknade isplaćuju u visini od samo polovice plaće, dok su ostale proračunske korisnice imale 100% naknadu, došao je kraj. Nastavnice, odgajateljice, profesorice konačno su izjednačene u pravima. U skladu sa indikatorima i pokazateljima koje mi sada imamo, dakle, financijski nije opterećenje, možemo to ispoštovati, ali prije svega to je jedna moralna, ljudska obaveza koja
Ne znam zašto do sada nije ispravljena, zašto do sada vlade nisu o tome vodili računa. Ne samo moralna i zakonska, bila je to obveza i iz sporazuma nedavno potpisanoga sa sindikatima obrazovanja. Ispunjena je u mjeri koja čak nadilazi očekivanja. Zaista nam je izuzetno drago što je to u 100%-nom iznosu, mada naš zahtjev nije išao tako daleko. Mi smo tražili od vlade da iznađe mogućnost da izjednači ta porodiljska bolovanja, a da oni znači vide koji će to iznos biti moguć isplaćivati. Mi smo u sistemu obrazovanja proteklih evo godinu i po dana radili na uštedama unutar resora i ostvarili smo određene značajne uštede i stvorio se prostor da iz tih ušteda na neki način isfinansiramo i ovo povećanje, odnosno izjednačavanje porodiljskih nagrada. Ujedno, ovo je skroman, ali ipak konkretan doprinos vođenju natalitetne politike, koja je do sad uglavnom bila samo na razini retorike. Sanja, toliko za danas iz Bihaća. Doviđenja. Hvala Aleksandra za javljanje. U sklopu obilježavanja Evropskog dana bez automobila, oko 200 sarajevskih osnovaca i srednjoškolaca biciklima su odvezli dionicu od početka Velike aleje do Vrela Bosne. Evropski dan bez automobila obilježava se 22. rujna, a zamisao je da se na taj dan dijelovi grada zatvore za automobile da bi se građanima ukazalo na značaj zaštite životne sredine. Danas je Evropski dan bez automobila i mladi iz osnovnih i srednjih škola su odlučili obilježiti ovu priliku biciklističkom vožnjom do Vrela Bosne. Odlučili smo razredno da dođemo, ne kao pojedinci, nego kao jedna velika cjelina. Trebamo što više voz biciklo, što manje automobile. Mislim da počnemo pratiti evropske trendove jer donosimo tako doprinos boljem sutra. Učitelji ove ekološki osvještene djece kažu da se nakon par godina održavanja ove i sličnih manifestacija vide rezultati u velikom odzivu mladih na ovu akciju. Već kod nas je veliki interes učenika, traže da se ispred škole napravi parking za bicikla, žele da kada imaju mogućnost, znači zavisno od vremena, da dođu u školu sa biciklom. Eto, to je jedan od najboljih pokazatelja. Organizatori tvrde da ovo nije samo simbolična vožnja, već jedan mali korak u odgoju mališana koji će paziti na svoj okoliš i svoje roditelje možda nečemu i naučiti. Ona nije samo vožnja, ona predstavlja neku vrstu apela da se ljudi pažljivije odnose prema svom bogatstvu, prema svojim vlastitim prirodnim vrijednostima. Ovaj dan nastoji potaknuti ljude na pješačenje, vožnju biciklom ili korištenje javnog prijevoza da bi pridonijeli boljem i zdravijem načinu života. Nažalost, ovu poruku građani Sarajeva nisu čuli, tako da na ulicama nismo mogli primijetiti smanjen broj vozila u saobraćaju. A kako su Zaničani obilježili Evropski dan bez automobila, saznaćemo u nastavku. Jasna? I grad Zenica se priključio velikoj evropskoj kampanji. Djeca iz vrtića, osnovnih i srednjih škola zanimljivim performansom obilježili su ovaj dan. Uz ostalo, vožnjom na biciklima podsjetili su vozače da barem jednom godišnji mogu biti mobilni i bez automobila. Zenički aktivisti uspjeli su na ovaj dan u potpunosti zatvoriti automobilski saobraćaj u Školskoj ulici, a svijest o značaju biciklizma vožnjom kroz grade željeli su proširiti na one koji se ni danas nisu mogli odreći svog četvrtočkaša. Tako su vožnjom Zeničkim bulevarom i glavnom gradskom magistralom obilježili Evropsku sedmicu mobilnosti. Ovo je jednom godišnji bez automobila i vidio sam sad kad smo išli dole da automobili ne poštuju neka pravila. U vremenu od 12 do 16 sati u Školskoj ulici saobraćaj je u potpunosti obustavljen. U organizaciji biciklističkog kluba Zenica, Udruženja građana Priroda i društvo i Udruženja profesora tjelesnog odgoja organizirane su edukativne radionice i zanimljiva takmičenja. Ja se nadam da ova zatvorena ulica će se proširiti na ostale ulice, da ćemo svake godine proširiti naše aktivnosti i da će to na kraju se krunisati cijelim gradom i da ćemo nekako zaustaviti automobile za jedan dan ili barem par sati u cijelom gradu. Najstariji učesnik, 80-godišnji Mehmet Hrustić, već 57 godina aktivno se bavi biciklizmom. Ukupno dobro, ispavam dobro, nikakve lijekove ne trošim još. Ništa. Lječito se na biciklu. Izgradnjom biciklističke staze u Zenici povećan je broj biciklista. Međutim, još uvijek ljudi ne idu na posao biciklom, ali ni djeca u školu, kao što to već odavno rade stanovnici mnogih evropskih zemalja. Najveći problem je što mi još uvijek dobili smo tek ovu stazu biciklističku, nju već vidim da koristim, ali nemamo, osim nje, nemamo mjesta gdje da parkiramo biciklo, gdje da ostavimo biciklo. Mislim da bi u narednom periodu morali raditi na tome.
jačanjem svijesti o saobraćajnoj kulturi, ali i stvaranjem sigurnijeg ambijenta prilikom parkiranja bicikla i kod nas bi vožnja biciklom mogla postati svakodnevnica. Sanja, toliko za ovu sedmicu od Zeničke ekipe. Doviđenja. Hvala, jasno za javljanje. Generalna skupština Evropske teatarske konvencije, novi program Mass Market, samo su neki od pratećih programa ovogodišnjeg internacionalnog teatarskog festivala MES. Ovo su dvije bitne stvari koje će obilježiti 56. izdanje ovog jednog od najznačajnijih teatarskih festivala u regiji, koji se održava od 30. rujna do 9. listopada. Evropska teatarska konvencija je jedna od najvažnijih institucija koja je osnovana 1989. godine s ciljem umrežavanja evropskih teatara. Bosna i Hercegovina, odnosno MES, je član od 2011. godine. Prvi put se glavna skupština održava u Sarajevu. Ja ću samo spomenuti da kao dio Evropske teatarske konvencije u Sarajevo dolazi preko 80 teatarskih stručnjaka iz cijele Europe, da dolaze ljudi iz 43 institucije, iz 20 evropskih zemalja. Mass Market je zamišljen kao jedna koprodukcijska platforma. Ideja je da se predstave budući projekti. Ove godine je selektovano 6 predstava i projekata iz regije i Bosne i Hercegovine, koji će biti prezentovani 7. oktobra u Bošnjačkom institutu. Vrlo nam je drago što možemo reći da ove godine predstavljamo nove projekte Olivera Frljića, Andra Šurbanja, Tanje Miletić-Oručević, Tanje Šljivar, artističke skupine iz Sarajeva, ali sa nekim međunarodnim sastavom Moving Island, kao i, ja mislim sam ga zaboravio, tako je kad nabrajate, koga sam, Mirjanu Medojević iz Crne Gore. Od 7. do 9. oktobra biće prikazane i predstave Mirjane Karanović u produkciji Bosanskog narodnog pozorišta Zenica, Andraša Urbana, Harisa Pašovića, Slobodana Unkovskog, te svakako i predstava od koje se puno očekuje, Naše nasilje, vaše nasilje, Olivera Frljića. Najavljen je i Mali MES, koji se održava od 23. do 26. septembra. Franjevački muzej Duha Svetog iz Fojnice jedan je od nekoliko desetina muzeja iz zemalja Vijeća Europe prijavljenih za nagradu Evropski muzej godine. U muzeju se čuvaju svjedočanstva o više stoljetnom trajanju na ovim prostorima. U samostanu smještenom na brdu iznad Fojnice, koji kao anđeo čuvar lebdi nad ovom kotlinom, smješten je i muzej u kojem se čuva neprocjenjivo blago i svjedočanstvo zajedničkog života na ovim prostorima. Zašto muzej u Fojnici među kandidatima? Pa upravo zbog specifičnosti samog muzeja, zbog kulturno-historijskog nasljeđa koji čuva zapravo, o multikulturalnosti u njihovim fondovima, prezentacije istorije svih naroda Bosne i Hercegovine. Nakon obilaska muzeja, sutkinja će pripremiti izvještaj koji će biti prezentiran zajedno sa izvještajima iz ostalih muzeja koji su prijavljeni za ovu nagradu. O nominaciji će odlučiti sudije. Mi ćemo imati sastanak u novembru, svi ćemo doći sa svojim izvještajima koje muzeje smo posjetili i na podlagi toga bit će nominirani muzeji. U Fojničkom samostanu kažu da su počašćeni prijavom za nagradu, a zašto su uz njih zaslužni uposlenici Državnog arhiva te Zemaljskog muzeja i svi zajedno nadaju se da će ovaj muzej dobiti nominaciju. U Bosanskom kulturnom centru Tuzla sinoć je upriličena samostalna izložba minijature. Riječ je o autoru Ivici Mijatoviću, dobitniku nagrade Grand Prix na 8. bijenalu umjetnosti minijature. Posljednjih desetljeća kao samostalni umjetnik živi i radi u Njemačkoj. Samostalnom izložbom od 100 minijatura tuzlanskoj publici predstavio se Ivica Mijatović. Upravo ovom izložbom autor pokazuje sav umjetnički raskoš minijature u jednom specifičnom obliku koji je uopće karakterističan za njegovu umjetnost. To je jedan lijep, intimni proces koji umjetnika oslobađa od straha, od velikog formata. Problem minijature je isti koji kod velikog formata, znači radi se o formi, farbi, strukturi, o likovnosti. Osnovni materijal slika je drvo u prirodnoj boji u različitim komadima, trakama, slojevima, lijepljeni tako da predstavljaju jedinstvenu cjelinu. U materijal kojim su lijepljeni komadi drveta utisnute su olovke različitih boja. Njegov lični rukopis koji on gradi već duže vremena,
nešto što je neprepoznatljivo u svakodnevnom likovnom životu. Čovjek velikih misli koje je pretačao u minijaturu. Stvarajući apstraktne slike, objekte, umjetnik nam u najboljem svjetlu otkriva svoju kreativnost, ekspresivnost, originalnost i individualnost. Svojim likovnim umijećem privukao je pažnju većine umjetnika te na posljednjem Bijenalu umjetnosti minijature postao vlasnik nagrade Grand Prix. Njegova postavka umjetnina u Tuzlanskom BKC-u trajat će do 1. oktobra. Pred krajem emisije pogledajte još prognozu vremena. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano. Prije podne po kotlinama u Bosni bit će magla ili niske naoblake. Najniža jutarnja temperatura između 2 i 7 na jugu zemlje od 11 do 15 stupnjeva. Najviša dnevna od 16 do 22, a na jugu zemlje od 22 do 26 stupnjeva. Sunčano vrijeme uz umjerenu naoblaku zadržat će se i u dane vikenda. Temperature od 21 do 25 stupnjeva. U Federaciji danas toliko. Hvala što ste bili s nama i doviđenja.